Dejan Stojanović Keka, vođa novobeogradskog klana, rođen je 1974. godine u Beogradu. Dobro obavešteni poznavaoci prilika u novobeogradskom podzemlju svojevremeno su ispričali da sada vođa grupe sa Novog Beograda, a ranije veoma mlad momak Dejan Stojanović Keka, nije krio da mu je Mihajlo Divac idol, a u određenim krugovima je poznato da je od njega preuzeo par bizarnih običaja o kojima ipak nije detaljno želeo da govori. Međutim, Dejan Stojanović je premašio svog idola u tom svijetu i otišao je u sam vrh na mafijaškoj lestvici. Stojanović je, prema urbanoj legendi, zagazio u kriminal još kao dečak kada je počeo da diluje drogu i to na biciklu. Vremenom je okupio oko sebe drugare iz škole i bloka 45, koji su vrlo brzo stekli reputaciju jedne od najsurovijih ekipa od koje je strepeo ceo Novi Beograd pošto su potezali pištolje za najmanju sitnicu. Svoje drugarstvo od malih nogu pretvorili su godinama u unosan, ali i krvav biznis. Stojanović i njegovi ljudi su tako 90-ih ušli u sve isplative poslove razbojništva, ucene, reketiranje, krađa automobila, koji su ponekad vraćali uz otkup. Za Keku su njegovi školski drugovi govorili da je bio dobar u matematici, pa je taj talenat iskoristio u drugom poslu, najunosnijem za organizovani kriminal, gdje je brzo preračunavao grame i tadašnje nemačke marke. Karakteristike ovog klana sažete su u Beloj knjizi, objavljenoj 2001. godine. Među 118 organizovanih kriminalnih grupa koje se pominju u tom policijskom dokumentu, jedna se izdvajala po brutalnosti na kojoj bi joj pozavidele i sadašnje zloglasne ubice Veljko Belivuk i Marko Miljković. Bila je to upravo Kekina grupa, jedna od prvih ekipa u kojoj je uspostavljena jasna hijerarhija. Osim toga, kako se tvrdi, neophodan uslov da bi neko ušao u grupu bio je da budući član ima iza sebe ubistvo ili pokušaj ubistva. I sam Stojanović, kao pravi vođa, lično je pružio primjer pa je 90-ih usmrtio Gorana Sibinčića u bloku 45. Među istaknutim članovima bili su i Nikola Šesto, koji je ubio Sinišu Micića, Ivan Borovčanin za koga se sumnjalo da je sa Vojkanom Pejanovićem ubio Milana Vukmanovića, Vladan Miketić se sumnjičio za više ubistava, među kojima Nikole Vande i Nikole Petrovića. Tu je bio i Nebojša Spasojević Spale koji je pokušao da ubije Nenada Ergića. Tokom godina ovaj novobeogradski klan širio je svoju teritoriju i uticaj brutalnim nasiljem i ratom sa suparnicima. Tako su zaratili sa Stevanom Jezdimirovićem Jezdom, a taj rat završio se pobedom Kekine grupe, posle nekoliko mrtvih i ranjenih sa obe strane. Stojanović je došao i u sukob sa pokojnim Goranom Mijatovićem Mitom, predsjednikom fudbalskog kluba Bežanija. Taj sukob je okončan 2006. godine u ulici Marka Čelebonovića na spektakularan način. Mita je bio oprezan i lukav i znao je da je na meti suparničkog klana pa je uvijek, pre ulaska u automobil, slao nekog od obezbeđenja da proveri da nije postavljena bomba. Kobnog dana to je uradio Slavko Novaković, koji je pregledao automobil i nije našao ništa sumnjivo. Mijatović je prišao kolima, ali je onda odjeknula stravična eksplozija u kojoj su obojica stradali. Policija je ipak uspjela da pronađe biološki trag na delovima bombe i identifikovala je izvršioce. Uhapšeno je 7 osoba, neki od njih iz Republike Srpske. Keka je to nekako doznao i od tada mu se gubi trag. On je u Srbiji slobodan čovjek, iako je povezivan sa likvidacijama i švercom droge. Jedina optužnica koju je imao u Srbiji je zastarila, bio je optužen za tešku krađu. Keka u Srbiji nije već skoro 2 decenije, ali je moguće da se sada, kada protiv njega nema sudskog postupka, vrati u domovinu. On je osnovao kriminalnu grupu 90-ih godina, a uslov da neko uđe u nju bio je da su članovi dosad već izvršili neko ubistvo ili pokušali nekog da ubiju. Članovi grupe nisu prezali ni od razbojništava i iznude, ucena, nasilja, krađa automobila, trgovine drogom. Što su bili brutalniji u zločinu, tako im je rastao ugled u klanu. I sam vođa je sumnjičen za ubistvo Gorana Sibinčića, ali nije bilo dokaza za prijavu, a kamoli optužnicu. Grupa je zarađivala dosta, a Stojanović je deo zarade rešio da ubaci u legalne tokove, tako što je pare prao kroz gradnju u prestonici. I dobit se samo povećavala. To mu, međutim, nije bilo dovoljno pa je biznis proširio i na fudbalere.
Bio je menadžer iz Senke, njegovog imena nigdje nije bilo u papirima, ali je rukovodio transferima fudbalera Crvene zvezde, ali i Partizana, posebno prve decenije ovog veka. Još se u sportskim, ali i policijskim krugovima priča kako je Keka svojevremeno jednog fudbalera crveno-belih, koji je kasnije postao i reprezentativac, uzeo pod svoje tako što je njegovom ocu kupio traktor. Svim tim mladim fudbalerima Stojanović je pružao ono što klub nije mogao, život na visokoj nozi, veze sa atraktivnim devojkama, skupe automobile. Za uzvrat najveći deo kolača kada su odlazili u inostrane klubove, uzimao je on. Osim fudbalera, pod patronatom je imao i neke pevače koji su zapali u velike dugove, mahom zbog kocke, pa im je Keka pružio novčanu pomoć. Keka se vezuje i za navijačke nemire u Genovi kada je u oktobru 2010. prekinuta utakmica Italija-Srbija u kvalifikacijama za Europsko prvenstvo. Glavni akter je bio Ivan Bogdanov, ali je navodno Keka rukovodio divljanjem srpskih navijača i to zbog prelaska golmana Vladimira Stojkovića u Partizan. Navodno je pretio golmanu Vladimiru Stojkoviću nakon što je bez njegove saglasnosti iz Lisabonskog Sportinga prešao u Partizan. Naravno da ni za to nije bilo dokaza, ali je golman Stojković posle Dženove dobio policijsko obezbeđenje. Keka napušta Srbiju nakon ubistva Gorana Mijatovića Mite, vođe bežanijskog klana, 5. oktobra 2006. godine. Iako se verovalo da iza te likvidacije stoji Stojanović i njegova kriminalna organizacija, to nije bilo moguće dokazati. Čak ni saznanje da je vođu bežanijaca ubio Slaviša Bilinac, državljanin Bosne i Hercegovine, nije pomoglo da se prikupe dokazi protiv Stojanovića, jer glavno osumnjičeni za ubistvo Mijatovića nije uhapšen i njegova sudbina do danas nije poznata, mada se veruje da je ubijen. Stojanović se posle ubistva Mijatovića sklonio u Južnu Ameriku, gdje je imao saradnike od kojih je nabavljao kokain i sa njima organizovao krijumčarenje i prodaju. Ni udaljenost od rodnog grada nije doprinela tome da Kekin uticaj oslabi u Srbiji. Posle njegovog odlaska iz Srbije, pominjalo se da su on i njegova grupa planirali ubistvo tadašnjeg ministra policije Dragana Jočića i direktora policije Milorada Veljovića. Čak je uhapšen njegov saradnik Ivan Borovčanin, kod koga je nađena puška iz koje je navodno trebalo da ubije Jočića. Borovčanin, međutim, nije optužen. Kao bomba odjeknula je 2011. godine vest da je u akciji Niva u Brazilu uhapšena grupa krijumčara droge i da je uhapšen narkobos Goran Nešić Ciga, a sa njim i Keka. Brazilska policija je tada saopštila da je reč o zločinačkoj organizaciji za čijim se članovima tragalo na međunarodnom nivou zbog njihove opasne prirode i zločina povezanih sa drogom. Banda je delovala u saveznim brazilskim državama São Paulo i Espírito Santo, Parana, Amazonas, Para i Rondônia u brazilskom delu Amazonije. Ispostavilo se, međutim, da Keka nije među uhapšenima. Tada se tvrdilo da je Stojanović koristio hrvatska dokumenta na ime Slavko Barišić i da je u zadnji čas uspeo da umakne iz policijskog obruča. I dalje se njegovo ime pominje na svakih par godina. Kekin advokat Dejan Lazarević rekao je ranije da Stojanović u Južnoj Americi godinama važi za uglednog investitora, koji se bavi izgradnjom i adaptacijom luksuznih objekata. Ali to nije obezglavilo grupu koja je nastavila sa starim poslovima. Keka je označavan kao najveći don u Beogradu, narkodiler svetskog kalibra. Radoje Zvicer, vođa kavačkog klana, za koga se veruje da je rukovodio ozloglašenom kriminalnom grupom Beljka Belivuka, izbegao je u februaru hapšenje u Crnoj Gori i pobegao u Južnu Ameriku, gdje ga, kako se sumnja, kriju dvojica Srba, Dejan Stojanović Keka i izvesni Tito.